sklopu promocije juniorskog košarkaškog turnira koji će se od 23. do 25. marta održati po sedmi put. U hali sportova je održan turnir za mlađe kategorije na kome je učestvovalo pet ekipa iz Valjeva, Lajkovca i Mionice. Najmlađi košarkaši pokazali su zavidan talenat, a organizatori smatraju da je upravo rad sa mladima pravi put za prosperitet ovog sporta. Ovo je svojevrsni festival mlađih kategorija, okupili smo te neke ekipe koje su ovdje iz naših bližeg regiona, Mionicu, Lajkovac, Ub, Student i Metalac. Nažalost, bili smo malo ograničeni terminom koji je samo u trajanju dva sata, inače bismo pozvali još više ekipa. Ovo je na neki način da promovišemo turnir koji nas očekuje za 7 dana. Ono što je jako bitno vidjeti danas da neki centri koji nisu bili toliko aktivni posljednje godina poput Lajkovca i Mionice se ponovo bude. Jeste, imamo dosta dece u našem regionu i to je onako pohvalno što se tiče košarke. Mislim da bi ono što nas čeka u nekom sljedećem periodu trebali bi malo da objedinimo ove da kažem neke centre u našem regionu i da odatle da pokušamo da izvučemo neki kvalitet za neki viši nivo. Što se tiče juniorskog turnira, on kreće narednog petka, već od 12 časova je prva utakmica, ekipe već počinju da stižu u četvrtak. Jeste, turnir kreće u petak od 12 časova, imamo tri ekipe koje dolaze već u četvrtak, koje su malo dalje, to su Podgorica, Zagreb i mislim Split. Ove ostale ekipe dolaze u petak, da kažem već je raspored napravljen, zna se ko igra s kim i ko je s kim u grupi. Mislim da je turnir kvalitetan, da je na nivou prethodnih turnira, imamo dve nove ekipe, Budućnost i Cibonu koje nikad nisu bile na našem turniru. Uspjeli smo da dovedemo, da kažem, sve te ekipe koje su učestvovali na završnom turniru juniorske ABA lige i mislim da je kvalitet u skladu sa kvalitetom prethodnih turnira. Ove godine Megdan će u Valjevskoj hali sportova podeliti Crvena zvezda, Partizan, Mega Bemax, Cibona, Split, Budućnost iz Podgorice, i Gokeja i domaći Metalac. Kroz juniorski košarkaški turnir prethodne godine prošao veliki broj već afirmisanih igrača poput Dragana Bendera i Ante Žižića koji već nastupaju u NBA, ali i Ognjena Jaramaza, Vanja Marinkovića, Džanana Muse, Emira Solemanovića, Vasilija Vučetića, Miloša Gličića, Federika Musinija. U petak 23. marta igraće se mečevi Mega Bemax Cibona od 12, Crvena zvezda Split od 14, Metalac Partizan od 16.30, odnosno i Gokeja Budućnost od 18.30 časova. U subotu su na programu polufinala, odnosno mečevi za plasman od 5. do 8. mesta, u nedelju završnica turnira sa velikim finalom od 17 sati. Titulu brani Crvena zvezda.